Nakon dva mjeseca završeni su radovi na rekonstrukciji dečjeg odjeljenja Valjevske bolnice, a koje je sada u potpunosti obnovljeno zahvaljujući donaciji slavnog fudbalera i reprezentativca Matije Nastasića. Matija oduševljen je. Ja kad sam u jednom prilikom razgovarao sam sa Zoranom Đurićem, mojim prijateljem direktorom, on je pitao, ja sam Matije to predložio, Matija je isto trenutka to prihvatio i oduševljen je. Bili smo sad stalno u kontaktu, mi smo sad bili u Njemačkoj, ja sam mu poslao i te fotografije ovog odjeljenja i svega i on je stvarno je oduševljen, mislim, to je i po njemu i po meni, ovo je prava stvar, uložen novac na pravo mjesto. Donacijom štopera njemačkog Schalkea od 100.000 evra urađena je kompletna rekonstrukcija oko 550 kvadrata bolničkog bloka u kom se leče deca. Zamenjena je spoljna i unutrašnja stolarija, sanitarni čvorovi, elektroinstalacije i rasveta, izvedeni molersko-farbarski radovi. Radove izvela građevinska firma Greda. Ispred opšte bolnice Valjevo ja bih izrazio zahvalnost porodici Nastasić na sredstvima koje su dali za rekonstrukciju pedijatrijskog odjeljenja opšte bolnice Valjevo. Najprije zahvaljujem se našem poznatom fudbaleru Matiji Nastasiću koji je donirao sredstva, zatim majci Tanji i ocu Marku koji je ovdje sa nama proveo gotovo dva mjeseca dok je rekonstrukcija trajala. Moramo istaći da će zahvaljujući ovoj donaciji sada odjeljenje pedijatrije biti zaista, zaista lepo za boravak pacijenata, to jest dece, a također i lekarima koji rade na pedijatriji bit će omogućen adekvatan smještaj i rad. Dečje odjeljenje ima 19 kreveta za decu od mjesec dana do 18 godine i 10 za majke. Nakon što Komisija za bolničke infekcije obavi sve potrebne analize, početkom naredne sedmice na odjeljenje bi trebalo da budu smješteni pacijenti. Pre svega se zahvalim porodici Nastasić na ovako jednoj značajnoj i divnoj donaciji i da kažem da je grad uvijek spreman da podrži svaki projekat u Valjevskoj bolnici, naravno u onim okvirima i onim mogućnostima koje nam zakon i sredstva dozvoljavaju. Mi smo imali kontakt sa direktorom i prilikom donacije za ortopedsko odjeljenje Valjevske bolnice. Spremni smo da i sada zajedno sa Ministarstvom zdravlja i ovom srpskom vladom učestvujemo i u budućoj rekonstrukciji hirurškog bloka kao i ovog polikliničkog dela, što očekujemo u vremenu koje je ispred nas, tako da grad stoji uvijek na raspolaganju svoje bolnici, ne samo materijalno, nego i svaka druga pomoć, kontakt u ministarstvu i bilo šta što treba od ove srpske vlade, na raspolaganju smo pomogli. Pa zahvaljujem se u ime Ministarstva zdravlja, Vlada Republike Srbije, porodici Nastasić, da još jednom su pokazali da je fudbal više od igre, da nema ništa važnije od života. Mi ćemo u Ministarstvu zdravlja nastaviti da se ovaj objekat opremom kompletira, da se kadrovska struktura zaposlenih održi na istom ili na još boljem nivou i učinit ćemo sve, ne samo sada, nego ćemo nastaviti pažnju i brigu za zdravstveni centar u Valjevu ranije, a današnju bolnicu i dom zdravlja, kao što je to bilo, planiranjem novih značajnih investicionih radova. Najavljeno je opremanje odjeljenja nameštajem i potrebnim dijagnostičkim aparatima. Prvo nameštaje koji im fali, zatim da bi mogli da se radi, zatim nešto od instrumenata, da. Ali trenutno ultrazvučni aparat u hiruškom bloku, koji je na drugom spratu i koji je novo dobijen, za sada zadovoljava potrebe većine bolnice, kao i jedan ultrazvučni aparat koji će biti prenosnog karaktera i moći će da se donese na pedijatriju, a trenutno se nalazi u bolnici i bit će pušten u funkciju toku sljedeće nedelje. Zgrada u kojoj se nalazi dečje odjeljenje izgrađena je prije 40 godina i do sada je samo jednom popravljen krov koji je prokišnjavao, renovirano jedno kupatilo i okrečene prostorije.